svako ti vatri idu pustaj, nema bakice. Drži, molim te, da to hvatim. Kamera ide. Joj, joj. Hajde, kad hoćeš. Sad. Dobro, imaš ova dva prva, dobro. Jebi ga, ali čekaj, nije mi dobro to. Pazi, Dario. Akcija. Aha. To je to. Ovo je dobro. Jebi ga. To ne krije mlijeko. Usporedno. Dobra, ovo više ne sjaka, ajde.